znaš li ko je ovo? A, milo to stalo. Čekaj, ne mi plačite. Jaz ga zato vedu, da ve vidim i da plačite. A ne znaš li koja sam, Olga ili Jevda? Ne znaš li koja sam? Jevda si, Meri? Ajde, pogodi se, ja koja sam. Nikoja da ne poznam, ali Meri, koja da ne pušti malo.